Što se tiče srpsko-ligaškog karavana, kolo pre kraja, što se tiče prvaka, sve je rešeno. Posle pobjede u derbiju nad Čabačkom Mačvom, ekipa Šumadija Radnički 1923, novi je član prve lige. U ovom pretposljednjem 29. kolu Sloboda je pred svojim navijačima poražena od ekipe Sloge iz Petrovca na Mlavi. Pobjedonosni pogodak gosti su postigli u 78. minutu strelac Stanković. Narednog vikenda igra se posljednje 30. kolo Srpske lige Zapad. Sloboda gostuje u Velikoj Plani.